Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Ja sam Jasmina Brahović. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Sadu uhapsili su VO 73. godište sa područja Vrbasa zbog osnova sumnje da je učinio krivično delo iznuda. On se tereti da je zajedno sa Novosađankom uhapšenom u julu ove godine tražio od jednog Vrbašanina da mu isplati 5000 evra, preteći da će u suprotnom ugroziti život njegove porodice. Posle saslušanja, sudija za prethodni postupak odredio je sumnjičen pritvor u trajanju do 30 dana. Za krivično delo iznuda pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Sadu sumnjiče i dvojicu žitelja Stare Pazove, koji su juče pronađeni na području te opštine i dovedeni u službene prostorije. Postoji osnov sumnje da su u petak oduzeli Novosađaninu golf koji je policija pronašla u Batajnici. Uz konsultacije sa nadležnim tužilaštvom protiv obojice biće podneta krivična prijava u redovnom postupku, prenosi RTV Vojvodina. Premijer Srbije Aleksandar Vučić boravi u jednodnevnoj poseti Ujedinjenim Arapskim Emiratima, saopštila je Vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Kako se navodi, premijer Vučić će se tokom posete sastati sa šeikom Muhamedom bin Zajedom El Nahjanom, princom prestolonaslednikom šeikom Abdulom bin Zajedom i ministrom spoljnih poslova Kaldunom El Mubarakom, prenosi Tanjug. Vučić će se također sastati i sa predsjednikom izvršnog odbora Mubadala Grupe i drugim državnim zvaničnicima i predstavnicima kompanija koje imaju projekte u Republici Srbiji, ističe se u saopštenju. Poseta srpskog premijera Aleksandra Vučića Berlinu bila je veoma važna, ocenio je nemački ambasador u Beogradu Axel Dittmann, ističući da dve zemlje tesno sarađuju po pitanju izbeglica. Mišljenja smo da Srbija svoju odgovornost po ovom pitanju shvata veoma dobro. Srbija veliki broj izbjeglica koje prolaze kroz zemlju veoma profesionalno prima, registruje i opskrbljuje, kazao je Dittmann u izjavi Tanjugu. Dittmann je istakao da Nemačka Srbiju u tome podržava i da je Berlin pre par nedelje odlučio da odobri pomoć u visini od 1 000 000 evra za zemlje Zapadnog Balkana, od čega 400.000 evra za Srbiju. Izbeglička kriza je veliki izazov kako za Srbiju, tako i za Nemačku i Evropsku uniju i zbog toga je prema njegovim rečima to bila važna tema u razgovoru nemačke kancelarke Angele Merkel i premijera Vučića. Predsjednik odbora za kontrolu službi bezbednosti Momir Stojanović kaže da ne zna kako su snimci sastanaka vrha MUP-a sa Rodoljubom Radulovićem dospjeli u javnost. On je dodao da je čvrsto ubeđen da nisu procureli ni iz jedne od tri službe bezbednosti. Stojanović je podsjetio da su bezbednosne službe te snimke prosledile nadležnom tužilaštvu, kao i da ih imaju i sud i policija. On je rekao da je potrebno istražiti odakle su snimci dospjeli u javnost, da li iz tužilaštva ili suda. Sve dok oni koji rade u institucijama i sektoru bezbednosti ne budu krivično gonjeni za neodgovorno ponašanje i odavanje službene tajne, ovo će nam se ponavljati, istakao je Stojanović. Opština Stara Pazova je u prethodnom periodu opredelila značajna sredstva za unapređenje i poboljšanje kvaliteta zdravstvene zaštite građana. Tokom leta rekonstruisan je krov na glavnoj zgradi Doma zdravlja u Staroj Pazovi, u planu je uređenja dela glavne zgrade u Novoj Pazovi, a prioritet u narednom periodu jeste rekonstrukcija ambulante u Surduku, rekao je u razgovoru za našu kuću direktor Doma zdravlja dr. Aleksandar Omerović. Neophodno je da se nabavi još jedno sanitetsko vozilo, rekao je dr. Omerović, istakao da je kupovina jednog rengen aparata u planu za narednu godinu. Osnovna škola Slobodan Savković u Starim Banovcima ove školske godine upisala je 78 prvaka, a od 2007. godine do danas broj đaka porastao je za 128. Ove godine Starobanovačka škola nema problema sa tehnološkim viškom nastavnika, potrebe zadovoljava raspoloživim kadrovima, angažovanjem mladih nastavnika, a postoji potreba za profesorima matematike, nemačkog i engleskog jezika, rekao je za radioteleviziju Stara Pazova direktor Boško Milojević. U vreme raspusta okrečena je polovina školskog prostora, nabavljeno je i nešto novog nameštaja. Za đake iz naselja Banovci Dunavi Novih Banovaca koji koriste autobuski prevoz do škole u Starim Banovcima, škola izdaje potvrdu na osnovu koje još uvek prevoznici ne naplaćuju karte, kaže Milojević. Udruženje građana Feniks danas u klubu za dnevni boravak organizuje 71. poselo Feniks i prijatelji. Gost na današnjem druženju članova i prijatelja društva je dr. Mišo Filip, specijalista opšte medicine na odeljenju kućnog lečenja i nege pri Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. U muzičkom delu programa učestvuju Janče Merski i prijatelji, a 71. poselo Feniks i prijatelji počelo je u 19 sati. U Beogradu je održana skupština udruženja odbojkaških klubova na kojoj je utvrđen kalendar takmičenja za novu sezonu,
a obavljen je i žreb za prvenstvo. U prvom kolu vinar Štediša Super Lige 17. oktobra odbojkašice Jedinstva će u Staroj Pazovi igrati protiv Novajlije u Ligi MD Zrenjanina. Prvenstvo prve lige za odbojkaše također počinje 17. oktobra, a Jedinstvo će u Staroj Pazovi dočekati ekipu Van 014 iz Valjeva. Prvi tenisar sveta Novak Đoković borit će se u noći između utorka i srede po srednjoevropskom vremenu za polufinale US Opena sa Špancem Felicianom Lopesom. Drugi srpski predstavnik u takmičenju na US Openu, Nenad Zimonjić, u paru sa Marcinom Matkovskim, plasirao se u četvrtfinale dublova na US Openu. Oni su u trećem kolu savladali Reivena Klasena i Radživa Rama sa 2-0 posle 101 minuta igre. U četvrtfinalu ih očekuje duel sa osmim nosiocima Jamie Marijem i Johnom Pearsom. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i dalje malo svežije za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, minimalne temperature 9, maksimalne dnevne 21 stepen, a uveče i tokom noći se očekuje na oblačenje. A podacima o vremenu završavamo ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz nas.